Petro dan stopanja, narodno veselje. Predsjedniče, prijavo. Kako izgleda Poljača? Ovo je fenomen. Tamo mene čeka jedna, čeka jedna devojčica. Bravo, Bura! Evo ti ga je! Devojčica mlada. Snimi malo nas ovdje. Tamo čeka svake noći. Mogu ja da pozdravim mamu i tatu? Mora. Dobar dan. Pozdravim mamu i tatu iz Novog Sada. Hvala me. Mora. Drago je to. Bravo si, mati. Pero, kako izgleda ovo? Hvala Bogu. Javite me. Hvala Bogu. Pere, kako je? Hvala Gospodu Bogu i crkvi i Petrovem danu. Nek ti Bog pomogne sve sveći. Daj Bože, svakom. Pa i nama. Ovde se radi. Tako to smo slikaj malo. Slikaj, slikaj. Nemoj meni. Neću. Marina, ti gde je? Njega slikaj. Kamera! Marina, ne vidiš te! Ajde, Miro! Darko, beži da ti si išla. Miro, izbaci to iz usta. Samo slikaj. Dobar dan. Dobar dan. Kako te sluša unuka? A, unuka odlično. Dobro. Ima. Sada stavi samo. Ne mogu.